Svojim stručnim kadrovima Geografski fakultet svakako će doprinijeti razvoju grada Trebinja, prvenstveno u analizama, revizijama, ali i sugestijama, prilikom izrade prostornog kao i urbanističkih i regulacionih planova, istakao je gradonačelnik Luka Petrović prilikom potpisivanja sporazuma. Imati saradnju sa ovom visokoškolskom ustanovom značajno će uticati i na razvoj nauke, a u budućnosti ta saradnja će teći i u drugim oblastima, dodao je Petrović. U sklopu svog fakulteta imaju posebno odjeljenje za prostorno uređenje i veoma nam je važno da grad Trebinje ne mijenja zamišljene obrise, da grad Trebinje bude grad, kako smo predvidjeli strategijom razvoja grada Trebinja, za najpoželjnije manji grad na Zapadnom Balkanu. Obilježavanje značajnog jubileja, 125 godina postojanja, Geografski fakultet je počeo upravo naučnim skupovima u Trebinju. Na ovom fakultetu postoji 5 studijskih programa. Potpisivanjem sporazuma, kako je istakao dekan, svi kapaciteti ove ustanove bit će na raspolaganju gradu u smislu naučne saradnje, kao i primjenjenih i terenskih istraživanja. Među prvim značajnijim stvarima koje će se desiti nakon ovog ugovora je sigurno početak izrade prostornog plana grada Trebinja, gde će predstavnici našeg fakulteta i eksperti uzeti aktivno učešće u izradi ovog plana, imajući u vidu veliko iskustvo koje imamo iz Republike Srbije i radeći prostorni plan Republike Srpske prema nekoliko godina. U sklopu saradnje Geografski fakultet stipendiraće jednog studenta iz Trebinja na master studijama. Također, najjužnijem gradu Srpske poklonit će i jedinstveni sunčani časovnik i bistu Jevta Dedijera.